Priča o izgradnji kanalizacije za mještane Tukova jedna je od najbolnijih tema. Ističu da je veoma teško pričati o kanalizaciji čiju izgradnju očekuju više od decenije. Pa ljudi su ovdje jako razočarani kako ide ovo sve sa kanalizacijom, jako imaju problema sa septičkim rupama, sa pražnjenjem septičkih jama, smrad je, ljudi mnogi ne mogu prići s ovim za istovar tih septičkih. On se obećao nama da će biti kanalizacija i mi imamo ovdje i sekundarnu i primarnu kanalizaciju, ali ništa ne radi. I nije baš tako prijatno da imate septičke jame cijelo vrijeme okolo. Aktuelna lokalna uprava je kao jedan od prioriteta nakon preuzimanja vlasti odredila rješavanje pitanja kanalizacione mreže u Tukovima. Javnim pozivom izabrali su preduzeće koje će ispitati stanje mreže koja je građena od 2010. godine. Grad Prijedor je obezbijedio 200.000 maraka za ispitivanje kanalizacione mreže ovdje u naselju Tukovi. Vi znate svi da je to dugogodišnji problem. Ovdje kanalizaciona mreža je napravljena, ali nikad nije puštena u funkciju. Da bismo nastavili dalje, odnosno da bismo imali mogućnosti da spajamo kućne priključke i da izgrađujemo tercijarnu mrežu, mi smo ovih dana sklopili ugovor sa preduzećem Radis iz istočnog Sarajeva, koje će ovih dana započeti snimanje ove mreže i nakon njihovog tehničkog izveštaja mi ćemo se odrediti kako dalje i u kom pravcu ići. Odnosno, znaćemo da li je postojeća kanalizaciona, primarna kanalizaciona mreža u funkciji, odnosno da li može biti u funkciji ili ne. Radnici preduzeća koje je izabrano za ispitivanje predat će izvještaj o stanju između 17 i 18 km mreže. Ono podrazumijeva geodetsko snimanje i snimanje kamerama kroz samu kanalizacionu mrežu da se onaj evidentiraju onaj smjer kretanja kanalizacione mreže, poprečni padovi, širine i da se eventualno odrede oštećenja ako su onaj zbog nekorištenja ili zbog neke gradnje, ako je došlo do oštećenja u proteklom periodu od kada je onaj predmetni kanalizacija izgrađena do danas. Procjenjuje se da je u izgradnju kanalizacije u Tukovima utrošeno između 5 i 8 miliona maraka. Prijedorski vodovod je svojim ranijim ispitivanjima utvrdio da je na nekim mjestima došlo do slijeganja kanalizacionih cijevi. Kakvo je stanje mreže, bit će tačno utvrđeno za 2 mjeseca.